Radio Donji Vakuf vam predstavlja. Prije par dana počela je sanacija prilaznog puta prema novom objektu policijske stanice Donji Vakuf. U sklopu projekta bit će uređeni parking prostor za stanare obližnje zgrade. Kako bi navedena lokacija bila u potpunosti uređena, dio za pješake između objekta Dječijeg vrtića i spomen parka također će biti uređen i asfaltiran. Investitori su općina Donji Vakuf i vlada Srednjobosanskog kantona, a vrijednost projekta iznosi 167.000 konvertibilnih maraka. Izvođač radova je kompanija Struktura d.o.o. Jajce, a rok za završetak radova je 60 dana. Nakon čega se može očekivati da je novo izgrađeni objekat policijske stanice u Donjem Vakufu bude stavljen u upotrebu. Ovim projektom bit će uređena lokacija te uklonjene dotrajale betonske i asfaltne podloge na kojima su se akumulirale oborinske vode koje su stvarale velike lokve i predstavljale veliki problem stanarima okolnih zgrada, korisnicima poslovnih prostora, kao i svim građanima koji su se kretali na vedenim površinama.